ideja zajedničkog ratnog i početnog operacijskog plana srpske i crnogorske vojske bila je strategijski doček, to jest držati se odbrane dok se ne razjasni politička i strategijska situacija i zatim delovati prema situaciji. Ovaj plan su razradili Radomir Putnik, koji je bio načelnik glavnog štaba još 1908. godine sa svojim pomoćnikom Živojinom Mišićem. Taj plan je sada prilagođen vojno-političkoj situaciji. Nastojeći da do 18. avgusta, rođendana cara Franje Josipa, izvojio je prvu veliku pobedu nad srpskom vojskom, a austrougarska vojna komanda se ogrešila o osnovne strategijske principe. Iako 6. armija nije završila koncentraciju svojih snaga, 5. armija je 12. avgusta dobila naređenje da uz sadejstvo sa drugom armijom preduzme energično nastupanje ka Valjevu. U osvit 14. avgusta austrougarske trupe preduzele su napad na lešničke i lozničke položaje i Šabac je pao. Obaveštena da je neprijatelj kod Šabca podigao jedan pontonski most, vrhovna komanda je 14. avgusta uveče uputila depešu generalu Stepi Stepanoviću u kojoj od njega traži da prikupi svoje trupe na reci Dobravi i zauzme Šabac. Vojvoda Putnik, načelnik štaba, dobivši u toku noći potpunije izveštaje, donosi značajnu odluku. Treća armija, pod komandom generala Jurišića Šturma, imala je za zadatak da zadržava neprijatelja koji prodire dolinom Jadra. Druga armija, pod komandom generala Stepanovića, trebala je da izvede komplikovan marš-manevar preko sela Koceljeva ka Tekerišu radi energičnog udara u levi bok neprijateljskih snaga. Prva armija, pod komandom generala Bojovića, obrazovaće sa glavnim snagama strategijsku rezervu na prostoru u Valjevu. Stepa je uočio važnost masiva Cera. Kombinovana divizija koja je od Velikog Bošnjaka marširala ka Tekerišu upućena je preko Parloga na Trojan i Kosanin grad, najveći vrh Cera. Prema opisu učesnika ovog sudara majora Jevrema Topalovića bila je noć kada je bitka otpočela. Otpočeo je pljusak praćen vulkanskom grmljavinom i sevanjem munja. Voda se slivala sa svih strana, blato i kiše su se kao sa nekom pakošću spustili na premorene trupe. Posle pobede u Cerskoj bici Stepa Stepanović je pohvali i priznanja dobijao sa svih strana. Za francuske i engleske novine skromno izjavljuje da i nema mnogo šta da se piše. Sve što je urađeno, uradili su oficiri i vojnici. Oni su najviše doprinali da neprijatelj bude potučen i zemlja oslobođena. We'll be right back.